cvijeće koje se pojavi u mnogim dvorištima i baštama su narcisi i ono se veoma lako gaji i gotovo da možete zaboraviti na njega sve dok se sa novim proljećem ne pojavi ponovo. Narcis ili sunovrat je višegodišnja biljka cvjetnice iz roda Narcissus iz porodice lukovičastih biljaka. Njen latinski naziv je Amaryllidacea. Potiče iz sredozemnih krajeva Evrope, prije svega sa područja Španije i Balkana. To su višegodišnje veoma otporne biljke. Cvjetaju krajem zime i početkom proljeća, tokom marta i aprila. Narcis je dobio ime po Narcisu, sinu grčkog boga Kefisa i nimfe Liriope. On je bio lijep mladić zbog koga su djevojke patile i često se zbog nesrećne ljubavi ubijale. Zbog toga je Narcis bio kažnjen tako što se, ugledavši svoj odraz u vodi jezera, zaljubio u samog sebe. Uvenuo je od ljubavi i na kraju se pretvorio u cvijet. Podzemni dio biljke Narcisa čine lukovice iz kojih uspravno rastu uski, oko 40 cm dugi listovi, nalik vlatima trave. Stabljika je uspravna, duga i šuplja. Narcis ima izdužene listove u plavo-zelenoj boji. Ima i pojedinačne cvjetove sastavljene od dva dijela, čašice ili vjenčiće trubastog oblika koju okružuju latice cvjetnog omotača. Ponekad se desi da se pojavi jedna stabljika sa dva cvjeta. Osnovna boja cvjetova je bijela, žuta i narandžasta, a mogu da budu jednobojni ili dvobojni. Gaji se kao ukrasna biljka, ali treba imati na umu da posebno lukovica Narcisa sadrži izvjesne otrovne supstance, zato treba biti oprezan pri gajanju ove biljke. Jesen je idealno vrijeme za sadnju lukovica Narcisa. Ovi vjesnici proljeća mogu da se sade do sredine oktobra, a ako vremenske prilike dozvole, i kasnije. Sadnju treba obaviti najkasnije 2 do 4 sedmice prije nego što temperatura padne ispod nule. Đubrenje se obavlja 3 mjeseca prije sadnje. Prilikom izbora mjesta za sadnju potrebno je odabrati položaje koji su zaštićeni od vjetra sa blagim nagibom. Treba odabrati pH neutralno ili slabo kisjelo zemljište. Postoje i narcisi koje vole bazno zemljište. Ukoliko se sade u glinovito, teško zemljište, onda im treba dodati pijesak, a pjeskovitom zemljištu potrebno je dodati glinu i kompost. U toku prve godine biljka naraste na račun hranjivih materija deponovanih u lukovici. Za svoj rast i cvjetanje narcisi zahtijevaju izbalansiranu ishranu mineralnim elementima. Ove biljke troše dosta fosfora i kalijuma za formiranje lukovica i za cvjetanje. Nije preporučljivo saditi ih pored biljaka koje brzo rastu, jer će im uzimati hranivo i vodu, pa će narcisi zaostajati u rastu i formiranju cvjetova. Narcis cvjeta samo od marta do mjeseca maja. Pošto su blagog mirisa i atraktivni, koriste se u cvjećarstvu kao rezano cvijeće. U vaze se narcisi stavljaju sami jer zbog otrovne sluzi koju ispuštaju mogu biti pogubni ako u buket dodate neko drugo cvijeće. Nikako se ne preporučuje uklanjanje listova narcisa nakon cvjetanja. Listove treba ukloniti tek pošto se sami počnu sušiti. Suviše rano uklanjanje listova rezultirat će slabo razvijenim lukovicama koje će naredne godine slabo cvjetati. Od štetočina i bolesti koje se javljaju na narcisima najčešći su puževi, grinje, trulež lukovica kao i oboljenja izazvana virusima. Narcisi se često sade u kombinaciji sa zumbulima i lalama. Zbog sadržaja određenih materija odbijaju miševe i voluharice, ali i vjeverice, srne i zečeve. Zahvaljujući toj svojoj osobini, narcisi se sade od davnina kao cvijeće koje čuva kuće i skladišta hrane od tih štetočina. Možemo da ih sadimo u voćnjacima da bismo zaštitili stabla od miševa i voluharica, ali im tokom vegetacije treba obezbijediti da pola dana provedu na sunčevoj svjetlosti. Narcis je vjesnik proljeća i jedan od prvih cvjetova koji unosi intenzivne boje u dvorišta poslije tmurne zime. Jedna vrsta narcisa se uzgaje u Holandiji i Južnoj Francuskoj zbog narcisovog etarskog ulja, jednog od najpopularnijih mirisa koji se koristi u parfemima. Miris narcisa podsjeća na kombinaciju jasmina i zumbula.